أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، počnimo sa Allahovim imenom, subhanahu wa ta'ala, njemu se zahvaljujemo, salavat i selam donosimo na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, časne ashabe i sve one koji slijede u dobru do sudnjega dana. A zatim, kao što je bilo u najavi, večerašnje predavanje i govor će biti o dvojici ljudi iz ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, za koje je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadisu: iqtadu billazeyni min ba'di Abi Bekrin wa Umar. Slijedite dvojicu koji će doći nakon mene, Abu Bekra i Umara radijallahu anhuma wa ani sahabati ajma'in. Kaže šehhul islam ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala, mutawatir predajom je došlo, alaikum salam, mutawatir predajom je došlo na više od 80 rivajeta i raznih predaja od Ali radijallahu anhu da je na minberi u Kufi rekao nakon Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam Muhammeda: najbolji je Ebu Bekr, a zatim Omer. Što je veliki dokaz da su se svi ashabi radijallahu anhum ajma'in međusobno voljeli, cijenili jedni druge, cijenili i poštovali. I da nema mjesta raznim šubhama koje se mogu očitovati danas, pogotovo na tim nekakvim elektronskim medijima, portalima, kao što nam žele predstaviti da je bilo među ashabima preziranja, što nije istina, i imamo, alhamdulillah, jasne dokaze za suprotno toga. Ali radijallahu anhu, kao što prenosi šejhul islam ibn Tejmije, kaže mutevatirom, a mutevatir je predaja koja je došla lancem iz svake generacije po najmanje 10 ljudi koji se nisu međusobno poznavali. U svakoj generaciji je bilo 10 takvih ljudi najmanje, sve do onoga koji je zapisao taj rivajet u knjigu. A posebno ovaj rivajet o Ali radijallahu anhu došao je preko 80 vrsta ili puteva do onoga koji je zapisao taj rivajet, da je Ali radijallahu anhu, kada je se popeo na minber u Kufi, rekao: khayru hadhihi al-umma ba'da nabiha Abu Bakr thumma Umar. Najbolji čovjek nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem je Abu Bakr, a zatim Umar. Što je veliki dokaz da su se ashabi međusobno voljeli, kao što smo rekli. I prve šije koji su se tako nazvali, el mutaqaddimun mine šija, nisu vjerovali ono što danas vjeruju današnje šije, tako što nazivaju Abu Bekra i Umara da su nevjernici, da su se odmetnuli, da su promijenili i tako dalje. Čak ni šije u prvim generacijama nisu to mogli da vjeruju, jer su znali ove predaje. Tako da su šije smatrale u tom njihovom prvom razvitku i
prvom pojavljivanju da je Ebu Bekr i Omer da su najbolji nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ime Ebu Bekra radijallahu anhu, od koga ćemo i početi pošto je najbolji. Ebu Bekr je njegov nadimak. Međutim, mnogo ljudi ne znaju ime Ebu Bekra radijallahu anhu. Ebu Bekr je Abdullah ibn Ebi Kuhafe. A Ebu Kuhafe je njegov babo, čiji je ovo isto nadimak, zvao se Uthman, Osman. Ibn Amir, ibn Amr, ibn Ka'b, ibn Sa'ad, ibn Tejm, ibn Marra, ibn Ka'b, ibn Adnan, ibn Ismail, ibn Ibrahim, alaihim assalam. To je otprilike njegov, znači, rodoslov, njegov sened u potomstvu i onome, njegovim pradjedima, Ebu Bekr radijallahu anhu. Inša Allah da naučimo svi, jer vrijedi naučiti rodoslov najboljeg čovjeka nakon Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Mnogo je predaja i zabilježili su islamski učenjaci koji su to sve nazivi ili lakabi al-qab, znači nadimci koje je imao Ebu Bekr radijallahu anhu. Dva su najpoznatija. Prvi je As-Siddiq, što je veoma poznato, Ebu Bekr As-Siddiq. Taj nadimak je dobio onda kada je povjerovao bez ikakve dvoumice, bez ikakve sumlje, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem za jednu noć otišao u Isra wal Mi'raj. Isra znači premještanje iz jednog mjesta u drugo. Isra znači da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke otputao na buraku do Mescidul Aqsa, do Palestine. A Mi'raj znači uzdizanje. Znači Isra, putovanje, a Mi'raj uzdizanje do sedmoga neba, do Sidratul Munteha, kada prestaje biti išta što je stvoreno i nakon toga je naš gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Kao što smo rekli, njegov babo se zvao Uthman ibn Amir. Al-Atiq. Al-Atiq je drugi nadimak za Ebu Bekr radijallahu anhu. Dobio je taj nadimak Al-Atiq kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Anta atiqullahi minan nar." Ti si onaj kojeg je Allah oslobodio od vatre. Ti si onaj kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala oslobodio od vatre. Što znači da je Ebu Bekr obradovan džennetom još dok je živ bio. I u hadisu koji je poznat i vjerodostojan i svi ga znamo, 10 kojima je obećan džennet, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ebu Bekrin fil dženne wa Umar fil dženne." Ebu Bekr je u džennetu i Omer je u džennetu. Mi ne možemo, i da bi htjeli, da govorimo o vrijednostima Ebu Bekra i Omera. To je teško. Znači, teško se usudit jednom insanu da kaže: ja ću sada vama da govorim o pravim, istinskim vrijednostima Ebu Bekra i Omera. Ne može, teško je to. Jer teško je jezikom opisati ono što su ta dvojica, radijallahu anhuma, ta dva brda, ta dva ummeta, uradili za islam. Ja vjerujem, znajući da svako onaj ko bude sebe jednim dijelom, da mu se to dijelo piše sve dok taj sebe njegov postoji. Ja vjerujem da Ebu Bekr i Omer imaju nagradu zbog našeg sjedenja ovdje. Zato su Ebu Bekr i Omer najbolja dvojica posle Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Jer su ga oni pomogli onda kad su ga ljudi izdali. Pogotovo što se za Ebu Bekra radijallahu anhu spominje, kaže: "Nasara Rasulallahi
Hina nasu khadalu. Kaže, pomogao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem onog trenutka kad su ga ljudi ostavili. Na samom početku. Prvi je povjerovao od ljudi u Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Saddaqahu hina kadzabahu an-nas. Povjerovao je u njega onda kada su ga ljudi u lažu gonili. A Omar radijallahu anhu je bio sebeb izzeta, ponosa muslimana u Mekke kada je primio islam. Dok nije primio Ebu Bekr, dok nije primio Omer radijallahu anhu islam, muslimani su bili ponižavani od strane Kurejšija. I radili su im stvari, šta god im je naumpalo od zla, to su sprovodili na muslimanima sve dok, do onog trenutka dok nije Omer radijallahu anhu primio islam. Kada je Omer primio islam, nije niko više smio da ezijeti muslimane. I tada su prvi put javno izlašli u skupinama da tavafe oko Kabe i niko im se nije smio približiti. Što znači da su ova dva ummeta, Ebu Bekr i Omer, veliki zaslužnici za sjaj i opstanak islama i dan danas. Jer zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah je pogledao učesnike Bedra i rekao im je, radite što hoćete, ja sam vam oprostio. Jer su oni tada bili bedem islama. Oni su tada stali na vrata islama i rekli su nevjernicima, mnogobožcima, ne možete da ova vrata provalite. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u svojoj dovi rekao, Allahu moj, prije same bitke na Bedru, Allahu moj, ako uništiš ovu skupinu sada, neće na zemlji ostati neko ko će te obožavati. Oni su bili u to vrijeme jedini muslimani, njih 314, u jednom rivajetu 17, koji su stali da odbrane islam kako bi islam živio i dan danas sve do sudnjega dana. I oni imaju nagradu za svaki tesbih, za svaki zikr, svaki harf proučen iz Kur'ana, piše se učesnicima Bedra sve do sudnjega dana. Kao što se Zaid ibn Sabitu, Ebu Bekr i Omer radijallahu anhum ajma'in, piše za svaki harf koji mi danas proučimo iz Kur'ana, njima se piše. Jesu ga oni sastavili jedan mushaf i onda ga podijelili ljudima. A i mi danas možemo da ostavimo trajnu sadaku. I mi danas možemo da nađemo način, kao što ljudi danas modernizuju, moderniraju u tehnologiji, u građevinstvu, inženjerstvu, u informatici, programeri, razmišljaju po čitav dan novi program, novi softver, na koji način da radi ova stvar. Hajde nešto izmislimo novo, da unaprijedimo onaj tehnologiju. Tako pametan musliman isto razmišlja na koji način ostaviti djelo koje će trajati tokom njegovog života, biti od hajra muslimanima, a tako i nakon njegovog života. Pa makar bilo da pri neki dan idem na jedno mjesto, vidim nema šahta. Neko će odvaliti cijelu gumu. Kad bi pao s autom tu, kad bi ušla guma, odvalio bi sve. I ja nisam automehaničar, ne znam šta ima dole, uglavnom osovine, neosovine, guma, sve bi otišlo. I musliman kaže sebi, ja ne znam možda napraviti, ali znam insana koji može, ako ništa, drveni poklopac, da bude kvaliteta. I odeš, kuješ i to ti bude trajna sadaka. Sve jedna guma što pređe preko tog šahta koji si ti začepio i ne upadne unutra, ti imaš nagradu, ako si se nijetio hajr. Dobra ideja. Imaju česme, imaju na autobuskim stanicama, na odmaralištima, na šetalištima napraviti klub koja možda košta 50 maraka. Od drve tako treba. 4 stuba i od ozgo 2 daske da ljudi sjednu. Kogod odmori možda neka arena, nakon 10 godina, 20, sjede tu i kaže Allah da mu dadne svaki hajr, napravi ovu klupu da se odmori. Pa se njoj dova primi, pa ti onda vidiš odjednom promijenio se život još nabolje,
a ne znaš odakle te, odakle je dova došla. Tako da, reći da možemo u pravom smislu govoriti o vrijednostima Ebu Bekra i Omera, to bi možda ponizilo njihov makam, njihovo mjesto koje zaslužuju. Tako da ćemo mi nešto uz Allahu pomoć probati da približimo sebi kako su živjeli Ebu Bekr i Omer, kako su se slagali. Ja ću na kraju spomenuti nekoliko događaja koji se desili njima obojici zajedno i kako se oni tu ponašali. Ono što me je ponukalo da govorim o Ebu Bekr radijallahu anhu jeste hadis od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu anhu, rekao je: jednoga dana je poslanik sallallahu alaihi wasallam držao hutbu i rekao je: Allah je dao svome robu na izbor da izabere između dunjaluka i onoga što je kod Allaha, i njegov rob je izabrao ono što je kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je Ebu Bekr zaplakao. Pa kaže ravija: ne znam zbog čega ovaj šejh plače. Kaže: što se tiče roba, to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa je vidio poslanik sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekra kako plače. Jer je ta izreka poslanika sallallahu alejhi ve sellem značila da će uskoro napustiti ovaj svijet. Jer kada je Allah dao na izbor poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da izabere između dunjaluka, to jest da još ostane živ, ili ono što je kod Allaha, to jest džennet i oprost i magfiret, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izabrao onaj svijet. Pa je rekao Ebu Bekru, kada ga je vidio da plače, kaže: nemoj plakati Ebu Bekre. Kaže: nema čovjeka, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nema insana od čijeg sam se imetka i njegovog društva više odkoristio od tvog društva, Ebu Bekra. I da sam ikoga mimo Allaha uzeo za prisnog prijatelja, da između mene i njega nema nikakvih tajni, uzeo bi Ebu Bekra. Ali ostaje bratstvo u islamu i ljubav. I nije, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, naredio je da se sva vrata okolo mesdžida, sva vrata koja su bila od kuća okrenuta prema mesdžidu i prozori, da se zatvore osim Ebu Bekrovih vrata. I dan danas ta vrata imaju, kada odete u poslanikov sallallahu alejhi ve sellem mesdžid, vidjet ćete da na jednim vratima piše: Babu Ebi Bekrin radijallahu anhu. Vrata Ebu Bekra. Tako da je ova insa ne samo da je dao sve od sebe, nego je žalio što će poslanik sallallahu alejhi ve sellem napustiti ovaj svijet. I znao je da će to biti trenutak kada on neće više moći svojim metkom i svojim prijateljstvom i suhbetom biti uz poslanika i dalje ga pomagati. Iako od prvog dana bio onaj koji je stajao uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji je jedini Allah ga počastio, jedinog čovjeka pod nebeskim svodom kojeg je Allah počastio da bude u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem tokom hidžre. I Allah o tome kaže, i kaže: ona dvojica, i on bi jedan od one dvojice koji su bili u pećini, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, i kada reče svome prijatelju, svome sahibu: nemoj tugovati, Allah je sa nama. A u hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: o Ebu Bekre, šta misliš o dvojici sa kojima je Allah treći? Da li će njima ikakav musibet moći nauditi i da li će im iko moći išta uraditi ako je Allah sa njima? Kaže Omer radijallahu anhu za Ebu Bekra: Ebu Bekr sejiduna wa khayruna wa ahabuna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Kaže Omer: Ebu Bekr je najbolji od nas. Najprobraniji je od nas.
i najviše ga voli poslanik sallallahu alejhi ve sellem od sviju nas. A ovu predaju je Šejhul Albani ocijenio da je dobra. Ibnul Džauzi rahimehullahu ta'ala kaže: Selefu salih, ispravni prethodnici prve generacije muslimana nakon ashaba Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem podučavali su svoju djecu ljubavi prema Ebu Bekru i Omeru, kao što su i podučavali surama iz Kur'ana. Znači, od malih nogu, kao što je svog sina učio, sinko, reci Bismillahirrahmanirrahim, hajde sad da naučimo Kul hu Allahu ahad, Allahu samed, tako je ga učio, sinko, bio je jednom insan koji se zvao Ebu Bekr. To je radio. Bio je dobar mu'min. Živio je s poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam. Bio je Omer, koji je bio drugi halifa. Radio je to i to. Kako bi ta djeca od malih nogu zavolila ta dva velika ashaba koji su sve dali, kao što ćemo vidjeti, na putu Islama. Isto ono što me je ponukalo da večeras progovorim sa vama o Ebu Bekr radijallahu anhu, a zatim i o Omeru, hadis poslanika sallallahu alaihi wasallam, kada je nakon sabahskog namaza okrenuo se jedno jutro ashabima i rekao: men asbaha minkum saimen, ko je od vas osvanuo a da posti, postač. Pa je Ebu Bekr radijallahu anhu jedini digao to jutro ruku. Pa je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: men at'ama minkum al-yawma miskina, ko je danas od vas nahranio miskina? Pa je Ebu Bekr radijallahu anhu digao ruku jedini u međlisu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje pita: "Faman 'ada minkum al-yawma marida?" Ko je od vas danas obišao bolesnika? Pa je digao ruku jedini Ebu Bekr radijallahu anhu. Pa je nastavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kaže: فَمَنْ تَبِعَ مِنْكُمُ الْجَنَازَةَ يَوْمَا, a ko je danas od vas pratio dženazu? Pa je jedini podigao ruku Ebu Bekr radijallahu anhu. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam: مَجْتَمَعَنَّ فِي مْرِئٍ إِلَّا دَخَلَ الْجَنَّةِ. Ove četiri stvari nisu se našle kod jednoga čovjeka za jedan dan, a da nije ušao u džennet. Hajde da zastanemo oko ovog hadisa malo. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme pitao ovo? Nakon podne? Pa da imaš vremena kad ustaneš ujutru do podne i da otpratiš dženazu i da nahraniš i da obiđeš bolesnika. Nakon sabahskog namaza. Umrklo još noći, još svanulo nije. Kako to? Kako je mogao Ebu Bekr, radijallahu anhu, sve ovo uraditi, a tek svanulo? Zato što Ebu Bekr nije spavao. Te noći, prije sabahskog namaza, je sve ovo uradio. Dženaze se prije, kod Arapa, obavljale noću. Su preko dana bile velike temperature, tako da nisu mogli preko dana, u po bijela dana, da dok odneseš dženazu iz gasulhane, iz kuće odakle se gasuli, do poslanikovog mešida, sallallahu alejhi ve sellem, gdje nije tada bilo klima. I zatim, bez auta, bez išta, do mezarja, do bekije, taj mejt bi, znači, bio u fazi već raspadanja, od vrućine. Tako da su se dženaze klanjale večernjim satima. Ali je Ebu Bekr radijallahu anhu ispratio dženazu. I nije samo rekao: ja sam ispratio dženazu i obišao bolesnika i nahranio miskina na večer. Nema čovjek šta da jede, dao mu večeru. Pa kao: dosta sam uradio, treba danas se odmoriti. Pa veli: makar da ne zapostim. I zapostio taj dan radijallahu anhu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellemu tada obećao džennet. U hadisu
kojeg bilježi imam Ahmed od Abdullah ibn Mas'uda, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, Allah je pogledao u srca ljudi, pa je vidio da su najbolja Allahovi poslanici sallallahu alaihi wasallam, salavatullahi wasallamu alaihim ajma'in, pa ih je izdvojio i učinio ih je poslanicima. Pa je pogledao dalje u srca, pa je vidio nakon poslanika da su najbolji ljudi oni koji je izabrao da budu fi suhbeti Rasulillah, da budu ashabi Allahov poslanika, alaihi salatu wasalam. Što je veliki dokaz da su ashabi najbolji mu'mini, najveći vjernici nakon poslanika u Allaha subhanahu wa ta'ala. Da neće doći generacija, niti osoba, do sudnjega dana, koja će biti bolja od ashaba iz ovog ummeta. Što je također dokaz onima koji govore i žele da nam promijene mišljenje i akidu u tom pogledu. Da su ashabi da su imali krnjavosti kod sebe, da nisu bili potpuni u segmentu vjere, da su imali kod sebe raznih primjesa i tako dalje. Što normalno odbijamo, smatramo to zabludom i kažemo im logikom, ako razuma imaju. Kada upitate Židove, ko su oni koji su bili oko Musa, njegovi pomagači, oni će reći najbolji ljudi. Kada upitate kršćane, ko su bili havarijuni, 12 učenika Isa, reći će to su najbolji ljudi. Kada upitate jednu grupu koja kaže za sebe da pripada ovom ummetu i da vole poslanikovu sallallahu alejhi ve selleme kuću, jehlu bejt, kada ih pitate ko su bili oni koji su cijeloga svoga života branili poslanika sallallahu alejhi ve selleme, stajali uz njega, dali svoje metke za njega i ostali tako na tom putu i na tom putu preselili, oni kažu to su najgori ljudi. Ako tu ima ikakve logike, ja bih volio da mi to neko pojasni. Ali te logike, nažalost, nema, ali oni zavedu onoga ko nema znanja i čije je srce bolesno. Allah da nas sačuva bilo koje zablude i da nam učini istinu istinom i da nam olakša da je slijedimo, a da nam učini zabludu zabludom i da nam olakša da je se klonimo. Ne prenosi se da je bila kuća u doba poslanika sallallahu alejhi ve sellem gdje je majka i babo i sin zajedno sa svojom djecom i suprugom i djecom njegove djece da su bili svi vjernici i bili vjernici tokom života poslanika sallallahu alejhi ve sellem osim kuće Ebu Bekra radijallahu anhu. Shodno tome je i rekao šejhul islam Ibn Tejmije, kaže, znalo se u Medini koje su kuće vjerničke, imanske, a koje su munafičke i govorilo se za kuću Ebu Bekra, ovo je kuća imana. I iz te kuće je izašla i majka pravovjerni Aisha radijallahu anha, najomiljenija osoba Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Žena koja je prenijela među ravijama, među najviše, znači hadisa Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem preko 5000 i koja je bila nakon smrti Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem jedna od onih koji su davali fetve u Medini sve dok nije preselila radijallahu anha. Sada ćemo spomenuti nekoliko događaja koji se desili između Ebu Bekra radijallahu anhu i Omera radijallahu anhu. I da isto ga inshallah ta'ala izvučemo pouku. Ebu Bekr i Omer su se naticali u hajru. Što je i nama išaret da svako od nas trebao bi
to je preporuka topla, da ima prijatelja, normalno puno je prijatelja, braće muslimana, družimo se, pijemo kahvu, razgovaramo, jedne druge savjetujemo, pomažemo. Međutim, da imaš nekoga koji ti je ekstra blizak, da se sa njim natičeš u hajru. I to je dokazano da i tokom studiranja, i tokom rada, i tokom učenja i odgajanja, da osoba koja je imala prisnog prijatelja, sa kojim se je takmičila, da je postigla veće rezultate nego onaj koji je bio sam i nije imao nešto slično. Jer insan po prirodi, kada nema tako nekoga sa kojim se natiče, gleda u njega, posmatra ga, želi da uradi više od njega, i a u svemu tome, ne onaj negativni naboj da ima kod sebe, da kaže, sad ću ja da u ime Allaha nešto uradim, a molim Allaha da on slomi nogu, da danas da nikako ne dođe na to. To je skroz negativno. I, mislim, nije pojmljivo za jednog muslimana. Međutim, ono naticanje pozitivno, da želiš da on uspije, međutim, želiš da dokažeš i sebi i njemu da si ti bolje od njega. U hifzu Kur'ana pitaš svog Irana onako izokola, pošto možda da ti ne bi rekao onaj upola, kažeš mu, pa koliko si ti danas naučio s hajrom, pa eto, nije za priču, pa hajde tamo vamo, uglavnom nekako mi zvučeš, on kaže strancu, ovo, većik Indija. I ti onda se nakalniš do jacije da naučiš dvije strance. I dođeš nakon jacije, zagriža, kažeš duplo. To je dozvoljeno. Taj tenafus, bejnel mu'minin, to naticanje među vjernicima je dozvoljeno, čak i pohvalno. I Allah kaže u fi zalike, felijete nefesil mu tenafisun. I u tujim hajratima, ka džennetima, ka hajru, ka Allahovom zadovoljstvu, neka se natiču oni koji žele da se natiču. Wasabiqun al-awwalun, i oni koji se natiču u dobru i tako dalje. Znači, ajeti nam govore, a i sami ovi događaji koji ćemo navesti, su dokaz da su i ashabi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem tako shvatali tu stvar, da su se međusobno naticali i imali su u mislima, pazi, imali su u mislima stalno, pa ja želim da budem bolji od njega, sad ću ga preteći, tako dalje. Da li to bilo u Kur'anu, hifzu hadisa, u nekom hajru, čuješ svog brata muslimana da je podijelio danas, da je udijelio sadaku, odeš i ti odmah da udijeliš. To je taj hajr, možda na samom početku bude minimalan, međutim, on se izrodi poput biljke koja oplemenjuje druge. I ona se vremenom razmnožava, možda od jedne travke kasnije bude onaj cijela livada. Cijela livada. Tako je ovaj hajr. Primjer, danas mi kad gledamo na našu situaciju, globalno, u čitavom svijetu, moralna strana umeta i naroda i čitavog čovječanstva je skroz na nezavidnom nivou, čak možda je najgora do sad u nekakvoj ljestici historijata, naroda i čovječanstva ljudskog, znači možda je dosegla nekakvu najnižu ljestvicu. Međutim, nije to dokaz da može insan da se obeshrabri, da kaže, pa ako svi u belaju, šta ja imam sad nešto, hamdula, klanjam, pa bolji sam od pomahale. A ja, svi ono, ideš na saba i dođe ti šetan i kaže, viš kako si ti, mašala, pravi mumin, viš da svima pogašeni prozori, znači niko nije ustao na saba, samo si ti ustao. I onda tebe je to čitav dan drmati, nikakav hajr nakon toga ne uradiš jer si najbolji. Što će ja se trud da i dalje budem najbolji ako sam već najbolji. Ako na fakultetu imam sve desetke i jednu devetku, a svi imaju osmice. Što bi ja sad ispravljao ovu devetku da bude desetka kad sam odmah još sad sam najbolji. Što ću biti sad još ekstra najbolji. Nije tako. Uvijek, kao što je došlo u definiciji, koju je izrekao Ibn Omer radijallahu anhu, da je rekao etakva, takvaluk je da smatraš sve one oko sebe da su bolji od tebe.
To je takvaluk. Takvaluk je da smatraš sebe manjim, manje vrijednim od onih koji su ispred tebe. To je takvaluk. Definicija Ibn Omera radijallahu anhu. I znači taj suhbet, to prijateljstvo, naticanje, da bude u svemu. I da svako od nas nađe nekog jerara koji će mu biti onaj prisni prijatelj s kojim će se takmičiti u ovim hajratima. A insan sam po prirodi klone nekad, ne bi naučio nekad, i da se međusobno ispituju kad je u pitanju hifz Kur'ana, hadisa, neke knjige da ih prelazi zajedno i tako dalje. Znači sve je to od koristi, suhbeta. A Omer radijallahu anhu i Ebu Bekr su se naticali. Omer radijallahu anhu je zapazio Ebu Bekra. Kako nakon sabah namaza ne ide kući, nego ide u drugom pravcu. I jednom, i dva put, i tri put, i stalno. Sad hoće on da vidi gdje on ide, pa ako radi neki hajr da ga proba preteći. Pazite, braćo, mislim, ja kad ove predaje čitam, kad razmišljam o njima, stvarno treba da insan sebe stavi u taj položaj. Sabah namaz. Pa tek usto, pa gladan, čeka hanuma s kahvom, zove na telefon, šta to toliko zikriš. Mislim, sve sto, pazim, mi smo ljudi, i oni su tad bili ljudi, nisu bili roboti. I oni su bili ljudi. Primili su islam onda kada su upotpunili, znači 40 godina. Pazi, Ebu Bekr radijallahu anhu primio islam sa 42 godine. Nije bio mladić. Onda kažemo mladić 20 godina, nema posla, nema porodice na babinom kontu, babo ga hrani, babo ne valja, u osnovi nije baš dobar, kako da pi, kako ti babama, Allah da ga uputi. Ali ga babo hrani, razumiješ, tu je dobar, ali se ne spominje. I sad ti možeš raditi 24 sata, tebi je na volji. Kad ćeš ustat, kad nećeš, hoš do podne spavat. Babo glad. Međutim, Ebu Bekr je ovo sve radio, braćo, nakon hidžre. A hidžra je se desila nakon 13 godina boravka poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u Mekki. Što znači da Ebu Bekr najmanje tada imao 55 godina. Znači nije mlad nikako. Tako možda i njemu treba pomoć. Međutim, Omer ga prati to jutro i vidi ga kako ulazi u jedan kućerak, komutvak nešto. I sačeka ga da on završi, on nešto bio tu, izađe, kada je on izašao, otišao, izbeli se sakrio Omer, da ga on ne vidi. I onda je ušao iza njega, zatekao staricu koja je bila slomljena od starosti, znači ono, oronula starica i bila je slijepa. Nazvao je selam i kaže, majko, ko si ti? Kaže, ja sam oronula starica koja je siromašna i čak i slijepa. Pa kaže, ko ti ovo što ti je bio sad? Kaže, ne znam. Pa šta ovaj čovjek radi kod tebe? Kaže, on svako jutro, posle sabaha dođe, pomete mi kuću, pomuze mi ovce, ispremi mi doručak i ode. Ja ne znam ko je. Pa je Omer radijallahu anhu sjeo, zaplakao i kaže, umorit ćeš one koji dolaze nakon tebe. Jer sad Omer hoće da bude ko Ebu Bekr i bolje od njega. Ali kad je ovo vidio, zaplakao i kaže, umorit ćeš, kao što je Malik ibn Enes, muftil Medine, ima Malik po kojem je došla i naziv pravna škola malikijska, kad je jednog od svojih učenika zatekao, nije znao odakle taj njegov učenik svako jutro dođe njemu iza leđa na sabah. Jer ti momenti, ljudi se pitaju, hajde na podne sretio, pratio, nije nikakav problem, pol dana, već smo se uhodali, tako dalje, i doručkova. Međutim, prije sabaha ima mali krene prema poslaniku u mešćidu, klanja kao imam, i nakon toga počinu dersovi. Znate, prije nije bilo mikrofona, ko sjedi u zadnjem safu, ha čuo, ha ne čuo. Ko sjedi tu pored imama Malika, sve zapisuje, sve čuje. Taj jedan od njegovih studenata, učenika, svako jutro, čim ima Malik izađe iz svoje kuće,
prije što dođe do mesčida, on se nadstane njemu iza leđa. Salamu alaikum, tu sam, idem iza tebe. I onda klanja odmah iza njega i na dersu odmah iza njega. Jedno jutro prespi, umorio se. A gdje je spavao? Spavao je, braćo, u jaslama od magarca, od Malika, imama Malika. Jasle od magarca, gdje je magarac jeo, tu je spavao taj. Pa ima Malik, jednom ga vidio tu, jer on nije ustao, prespao malo je. I onda ga ovako prodrmo, kaže, ustani, umorit ćeš talibe, studente islamskih nauka koji će doći nakon tebe. Razumiješ? Jer onda kad ti dođeš, kažeš sebi, pa ja sam student, alhamdulillah, dnevno učim 10 sati, hvala Allahu, hafiz sam Kur'ana, znam je hadisa, podosta. Pa šta si ti spram ovoga? Šta smo mi spram onoga koji je svako jutro, da bi čuo imama Malika, spavao na mjestu gdje je magarac. Jeo i možda nekad. Razumijete? To su bili ljudi koji su iskreno želili da postignu ono za čime su krenuli. Za džennet, za znanje i tako dalje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spremao jednu od bitaka. I nije imao dovoljno novca da spremi jahalice, da spremi hranu za boj i tako dalje. Pa je na minberi rekao, treba toliko i toliko novaca, dinara, dirhema, da bi se opremila vojska. Pa je Omar radijallahu anhu razmislio i kaže, taman, imam pola imetka koliko otprilike odgovara toj svoti. Odo sad uzeti pola imetka svoga, pola imetka. Ne petina, ne zeka, 2,5%, pola, 50%. I kaže, to ću dati poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, i sigurno ću preteći Ebu Bekra, 100% ovaj put, jer pola će ostaviti porodic, pola poslanika, i požurio kuće. Odmah daje pola imetka, ženo, gdje ćeš? Ženeko. Uze pola imetka i poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, i stavio pred njega. Radostan, preteko prvi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, brinujući se za Omera. Omere, šta si ostavio u kući? Kaže, ostavio sam pola. Pravo fino. Pola dao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pola svoje kući. Super. Zamislite samo jedan gest ummeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, milijardu i pola milijarde muslimana danas, da danas, na današnji dan ili sutrašnji, da kažu, odvajamo pola svog imetka, svi, za taj dan i sve što se može naprijed, da se unaprijedi. Fukare, da se za godinu dana da imaju živit, treba ova džamija se završi, ovo džamija, ova medresa, da se završi ova medresa, ovaj mejtev, škola, Kur'ana, sve. Ne bi se moglo potrošiti. Znači, za jedan dan, vratili bi se u doba Omer ibn Abdulaziza. Sigurno. Kad bi ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem danas rekao, odvajam pola imetka, možda mi što smo ovdje u ovoj sobi, kad bi svi pola imetka odvojili, onaj, ne bi to bila nekakva svota koja, međutim, braćo, ima muslimana koji milijarde imaju. Kad mu spomeneš zekat, hoće da umri, odmah daj tabletu protiv infrakta. Jer on ima zekijata par miliona i on kad samo sjeti toga, a to je samo 2,5% njegove imetka, i on kaže, ne, to mi ne dira. Kad ja umrem, onda vi radite što ćete. Zamislite pola imetka. Kaže Omer, ostavio sam pola. Dolazi Ebu Bekr. Sad Omer ništa šuti, čeka rezultat, ali sad će Ebu Bekr donijeti trećinu, petinu, desetinu, pol, puno će biti. Razumijete? Ja sam pola. Dolazi Ebu Bekr, stavlja. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ma abqaita li ahlik ya Ebu Bekr? Šta si ostavio porodici Ebu Bekra?" "Abqaitu lahum Allaha wa rasulahu." Ostavio sam im Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Omer:
nikad te Ebu Bekre neću prestići. Tad se ubijedio. Nema, tad nisam, neću nikad. Čitav imetak je Ebu Bekr radijallahu anhu tada izdvojio, ništa, ni jednog feninga nije ostavio u kući. Ali ostavio Allaha i poslanika i zato je Ebu Bekr radijallahu anhu. A i Omer je Omer radijallahu anhu. Jer Omer, jedan hatib tamo dok sam bio u Egiptu, je držao silsilu ili jedan onaj ciklus hudbi, nazvao je taj ciklus Medresa Omera radijallahu anhu. Samo je govorio o stvarima koje je on oživio, a nisu do tada nikad, pogotovo što se tiče državno-pravnih zakona, unapređenja države, zdravstvo, ovamo, znači poljoprivreda, ishrana, nafake, dijeljenja, ustavi. Omer radijallahu anhu je u tome bio neprikosnoven. Znači, nije bilo nekoga njemu ravnim. Toliko je stvari Omer radijallahu anhu uveo, što danas države koje za sebe kažu da su ekstra pravne i da se bore za prava građana i da ne smije niko u toj državi da ogladni, da ovo, da ono, Omer je to davno, davno uveo u svoj sistem države. Gdje je izmijenio mnoge stvari koje su bile od običaja do tada Arapima. Jer znamo da je adet i urf u islamu potvrđen. Da sve ono što se ne kosi sa šarijetom, sa islamom, jednom narodu, kada se dođe tu i oni postanu muslimani, da se to ne mijenja. Sve što je pozitivni vrijednost u jednom narodu, ostane tako. Tako da ćete vidjeti muslimane koji žive, šta ja znam, tamo u Kavkazu, Mongoli i Turkmenistan i tako dalje, da imaju drugačije skroz običaje od nas. Mi muslimani, šta je to? To su oni orfovi običaji koji se nisu promijenili nikada kod njih, a neko se sa islamom i nema tu nikakvih problema. Tako je što se tiče isto i na našim prostorima. Ebu Bekr radijallahu anhu je uvijek kao lično stajao za blagu osobu. Osobu koja šuti, koja dobro razmisli kad nešto priča. Omer je bio čvrst, nepokolebljiv, jasan u onome na čemu je. Kada je činio hidžru, jedini ashab, jedini čovjek koji je učinio hidžru javno iz Mekke u Medinu je bio Omer radijallahu anhu. Svi su se krili. Svi su nalazili puteve, tajne, kako ih mušrici ne bi sustigli i ubili ili zarobili. Jedini Omer radijallahu anhu je izvao konja iz, ili devu, ne znam sad onaj, na čemu je jahao, ali jahalicu izveo iz štale, opasao je fino, sablju stavio. Pitaju mušrici, gdje si pošao? Kaže, pošao sam da učinim hidžru iz Mekke u Medinu. A ko želi da ga majka oplače, neka me sačeka iz ovog brda. Niko nije krenuo. Nema tog junaka koji se našao da je krenuo za... Dok potjernica je bila za poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, za Ebu Bekrom, za ostalima sahabima, potjernice, sablje, koplja, strijele, hoće da ih ubiju, daje se 100 deva, daje se zla. Omer od kuće Serbes sjeda i polako, kroz Mekku, sokake Mekke, izvan i stiže u Medinu. Šta je bilo? Ništa, došao fino. To je bio Omer. Ja sam na tome, ko mi se suprostale bujru. I on ima velike svoje vrijednosti. Omer radijallahu anhu je, kao što je opisan, da je osoba koja je jedna od rijetkih osoba nadahnutih u islamu. Jer, na primjer, Allah subhanahu wa ta'ala je devet puta Kur'anom potvrdio mišljenje Omer radijallahu anhu. Znamo se ponekada
popriječiti mišljenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekra s Omerovim, kao što je na Bedru bilo. Allah subhanahu wa ta'ala je tada potvrdio mišljenje Omera radijallahu anhu. Zabrana alkohola i mnoge druge stvari, 9 stvari u Kur'anu, je potvrđeno. Prvo mišljenje Omera radijallahu anhu iznosi ga poslaniku, zatim Allah objavljuje Kur'an koji potvrđuje ono na čemu je bio Omer. Tako da je Omer sastavio između snage, znanja i mudrosti i to sve uklopio u islam i islamske vrijednosti, tako da izašla jedna ličnost za koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Omer je vrata koja stoje između mog ummeta i fitni. Toliko je bio jak i čvrst na onome na čemu jeste, na istini i na pravdi, da je bio dovoljan kao jedinka da bude čitava vrata koja nakon njegove smrti su provaljena i fitne su zavladale i razna onaj previranja i ono što se desilo od smutnji i tako dalje. Od ubistva Osmana radijallahu anhu i Alije radijallahu anhu i tako dalje. Znači, Omer radijallahu anhu dok je bio živ, svi su morali da idu podjednako na trase. Niti je dao da se uzme nečiji hak, niti je dao da zalim bude iznad mazluma, niti da neko ko je jak srbe onoga koji je slab, i tako dalje. Jer Omer radijallahu anhu, neko kad čita kaže on je samo srljo, bio jak, snagom, ne. Ne, nije istina. Onaj koji potpuno čita siru, Omer radijallahu anhu, vidjet će da je on bio i tekako plemenit, i tekako blag nakon što je preuzeo emr halifeta. Nakon što je uzeo halifet, on bio je veoma blag. Ljudi se tada prepali, kažu, ako Omer sad zavlada, gotovi smo. Međutim, svi su se onda iznenadili da je Omer radijallahu anhu postao toliko blag, da je plakao danima i noćima. I one njegove izreke zlatne, kaže da koza u Iraku spotakne se i slomi nogu, Omer bi osjećao krivnu dužnost, zašto nije popravio, kakav Irak, Allahu Ekber, gdje je Irak, gdje je Medina. Ali je Omer iz te predosložnosti takvog emaneta koji je prihvatio na svoja pleća, smatrao da je bio kriv ako bi se ona spotakla i slomila nogu u Iraku. Koliko imamo dojacije? 11 minuta. Hajde, inšala, da ovo polako privedemo kraju. Kao što sam na početku rekao, Ebu Bekr i Omer, radijallahu anhuma, su među glavnim zaslužnicima što je danas mushaf, to jeste Kur'an u jednom mushafu. Jer je Omer radijallahu anhu nakon što su pobijeni hafizi Kur'ana u jednoj bitci, puno ih je pobilo, pa je se prepao da neće se izgubiti Kur'an, došao kod Ebu Bekra radijallahu anhu i rekao mu: šta misliš da sastavimo Kur'an u jedan mushaf, jednu knjigu? Pa je Ebu Bekra radijallahu anhu rekao: kako da uradimo ono što nije uradio poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Pa je Omer rekao: to je veliki hajr, i kaže: ma zale yuhaddithuni hatta sharaha Allahu sadri lidhalik, kaže Ebu Bekr, i sve mi je on govorio o tome sve dok mi Allah nije dao da mi je to njegovo mišljenje leglo. I onda su zvali Zaid ibn Thabita da napiše to i da sastavi, to je za sebe tema. Znači, oni su imaju nagradu radijallahu anhuma, imaju nagradu za svaki proučeni harf, svaki mushaf koji se kasnije oštampao i uči se i čita i proučava od njihovog doba sve do sudnjega dana. Također, Ebu Bekr radijallahu anhu, a zajedno se konsultovao sa njim i Omer radijallahu anhu, bili su ključni kada je u pitanju opstanka jednog od 5 islamski ruknova, to jeste zekat. Vrlo dobro znamo da nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su mnoga arapska plemena odbila dati zekat Ebu Bekru. Rekli su, dok je bio živ poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njemu su davali, međutim, nakon njegove smrti
smatramo da zekat ne treba davati njegovim halifama. I onda je Abu Bekr radijallahu anhu imao kraću diskusiju sa Omerom radijallahu anhu, gdje je Omer rekao, ali ipak oni klanjaju, izgovaraju šehadet, oni su muslimani, kaže Abu Bekr radijallahu anhu, šuđa'un fil džahilije, džabbanu fil islam, kaže, zar si, kaže, u džahilijetu bio toliko hrabar, a sad se kolebaš, pa kaže Omer, nije to, nego zaista se bojim da se ne prospe nedužna krv. Znači, bojaznost Omera da se ne prospe nedužna muslimanska krv. Bez razloga. Pa kaže onda Omer, Ebu Bekr, svoju poznatu izreku, kaže, tako mi Allaha, borit ću se protiv njih sve dok mi ne vrate, ne budu dali špagu od deve koja se vukla. To je beznazljeno. Znači, nema to, nije ni par dinara, ni jedan dinar. Ali kaže, borit ću se protiv njih sve dok mi ne budu davali i čak i taj uze koji su davali za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je to bio sebe da ostane taj rukun i da se ponovo, znači, vrate ti temelji islama, da se čvrsto usade u srca muslimana i da se ti ljudi ponovo vrate na istinu onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Kao što rekao, nije dovoljno nikako u jednom, u dva, u deset predavanja iskazati prave vrijednosti Ebu Bekra i Omera radijallahu anhuma, međutim stalnim iščitavanjem, razmišljanjem o njihovim postupcima, iščitavanjem sira i onoga što nam je došlo, pogotovo na našem jeziku, ko ne zna arapski, što nam je došlo od životopisa ashaba lovoposlanika sallallahu alaihi sallam, preporučujem da se čitaju, da se izučavaju, da svoju djecu podučavamo i da ih naučavamo i ubrizgavamo im ljubav prema ashabima Allahov poslanika, jer zaista dijete je takvo po svojoj prirodi, da ono na čemu se odgoji od malehna i ono što zapazi u svojoj ranoj mladosti, to će ga kroz čitav život, znači, nekako držati u balansu i u smjeru. Ako je od malih nogu gledao samo fudbalske utakmice, nosio samo dresove, šutao samo loptu kroz kuću u avliji i u mahali, on će odrasti i samo će znati da navija. Samo će znati da navija. Dijete koje je izbalansirano u jednoj pravoj muslimanskoj kući, gdje se zna kada je vrijeme za igru, kada je vrijeme za odmor, kada je vrijeme za školu, a kada je vrijeme da nauči islamske vrijednosti. Dijete ne može da bude poput nas, stari, da podnese neke stvari. Nestrpljivo je, hoće da se igra, nema količinu, to je Allah subhanahu wa ta'ala tako mu stvorio, nema količinu koncentracije kao što mi imamo. Mi sjedimo 40 minuta i jače zajedno, svi smo u jednom položaju, gledamo jedne druge, slušamo, razmišljamo, međutim, dijete nije takvo. I to je normalno, to mi trebamo da znamo kao roditelji, da pročitamo knjigu iz odgoja djece, iz psihologije djece i tako dalje, da znamo te stvari. Međutim, u isto vrijeme, da odgajamo svoju djecu, ako ništa prije spavanja, da im pročitaš nešto iz sire poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nešto iz akide, lagano, da kažeš Allah je jedan, Allah je stvorio nebesa i zemlju, za toliko dana imaju poslanici, najprobranije je pet, pa napraviš kviz svoje djeci, pa ih naučiš par sura, pa ih naučiš jedan hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kažeš im ko je Ebu Bekr, pitaš ga, sutradan nagradiš onoga ko je znao. Ako imaš više djece, ako imaš jedno dijete, da, onda je lakše. Jednostavno da svoju djecu odgajamo na tome i uz Allahovu pomoć vidjet ćemo kad odrastu ta djeca, ona će odrast u duhu onoga čega se sjećaju iz svog djetinjstva. Kao one dide što su bile u komunističkom periodu još mladi, međutim, kad su bili djeca, išli su mejtev kod hođe. I onda cijel život služio partiji. I kad je ostario, kad je ušao u penziju, šta mu je došlo u glavu? Kad se rasteretio, nema više partije, Tito ne govori, ima vanjski neprijatelj, samo što nije napao, čuvaj se, on 24 sata jednik, onaj Bošnjo, sad će nevanjski, nema vanjskog neprijatelja, Tito bio neprijatelj. Međutim, njemu tako predstavljeno. Hajmo, jedinstvo, pjevaju one pjesme, Pruga, Brčko, Banovići,
moramo izgraditi još ovog ljeta po 200 litara ulja. Jedan čovjek je znao podići na svoja ramena i staviti na kamion. Znam insana koji je po 200 kila znao dići na svoja ramena i nikomu ne pomaže. I zato sad ne moram da... I onda kad se otrijeznio, došao u penziju, došao u kući, sjeo, šta mu je na um palo? Mejtef. Sjećam se da mi je hođa rekao, treba se klanjati. I ušao u džamiju. Alhamdulillah, bolje i tad nego nikad. Međutim, koliko je omladine otišlo Allah subhanahu wa ta'ala, a da nisu dočekali ni penzije, nisu dočekali starosti. Tako da ne smijemo, to je veliki rizik. Pitanje je vječnost između dženneta, vječne nagrade i džehennema, vječne kazne. Allah da nas sačuva od džehennemske patnje. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam olakša da slijedimo put prve generacije muslimana. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da usadi u naša srca ljubav prema ashabima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nam olakša druženje sa njima u Firdevsul A'la. Molim Allaha da nas sastavi u džennetu kao što nas sastavi na ovom sjelu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة.